Sjedinjene američke države će uvesti dodatne sankcije Turskoj ako nastavi da kupuje od Rusije vojnu tehniku, saopštila je zamjenica generalnog sekretara Sjedinjenih američkih država za politička pitanja Viktorija Nuland. Nastavit ćemo da se protivimo da Turska kupuje ruske sisteme PVOS 400. Dala sam do znanja da će svaka nova velika kupovina naoružanja od Rusije doneti dodatne sankcije, izjavila je Nuland u Komitetu za inostrane poslove Američkog senata. Prodaja i zajednička proizvodnja F-35 će ostati suspendovana, dodala je Nuland. Ona je saopštila da Sjedinjene Američke Države predlažu Turskoj različite opcije izlaske situacije sa kupovinom ruskih sistema protiv kojih je Vašington. Krajem prošle godine Vašington je uveo sankcije Sekretarijatu za vojnu industriju Turske zbog kupovine ruskih sistema S-400. Prema rečima Majka Pompea, koji se nalazi na čelu State Departmenta, uvođenje ograničenja šalje se jasan signal da Sjedinjene Američke Države nameravaju u punoj meri da realizuju tačku 213. zakona o borbi protiv američkih protivnika putem sankcija. Isporuke ruskih PVO sistema S-400 koje su izazvali krizu u odnosima Turske i Sjedinjenih Američkih Država počeli su sredinom jula 2019. godine. Vašington je zahtevao da Ankara odustane od dogovora i zauzvrat kupi američke sisteme Patriot, preteći da će odložiti ili čak otkazati prodaju najnovih lovaca F-35 Turskoj, kao i da će uvesti sankcije u skladu sa zakonom o suprotstavljanju američkim protivnicima posredstvom sankcija. Ankara je odbila da učini ustupke i nastavila pregovore o dodatnoj seriji S-400.